U Kragujevcu još 46 novozaraženih koronavirusom. Vlada Srbije donirala dezinfekciona sredstva Novom Pazaru. Dodeljeni ugovori za 130 projekata od javnog interesa. Sutra sunčano i toplo. Prema poslednjim podacima Instituta za javno zdravlje Kragujevac, u protekla 24 časa koronavirus je potvrđen kod još 46 Kragujevčana, a od početka epidemije do sada zabeleženo je 627 slučajeva. Od obrađenih uzoraka do ponoći registrovano je 49 pozitivnih pacijenata, tačnije 46 iz Kragujevca i po jedan iz Knića, Rače i Rekovca. Od početka epidemije do sada u Šumadijskom okrugu zaraženo je 766 pacijenata, od tog broja 627 pacijenata iz Kragujevca, 45 iz Aranđelovca, 39 iz Knića, 23 iz Rače, po 14 iz Topole i Batočine i 4 iz Lapova. U Kragujevačkom kliničkom centru, koji pokriva područje od 6 okruga, trenutno se leči 86 pacijenata zaraženih koronavirusom, od kojih je 7 na respiratoru. U Batočini nema novozaraženih. U koordinaciji potpredsednika Vlade Republike Srbije i ministra trgovine, turizma i telekomunikacija Rasima Ljajića i ministra poljoprivrede Branislava Nedimovića, u Novi Pazar sinoć je stigla donacija Vlade Republike Srbije koja se sastoji u dezinfekcionim sredstvima namenjenim zdravstvenim ustanovama i komunalnim službama. Stiglo je 22.000 litara natrijum hipohlorida za dezinfekciju javnih površina, unutrašnjih površina, dezinfekciju radnih površina, instrumenata, ruku, i već od sutra počinje da se koristi. Vojska Srbije će raditi dezinfekciju ulica u gradu, glavnih trgova, a svakako bit će od velike koristi i za sva javna preduzeća, javne ustanove, medicinske ustanove, bolnice, domove zdravlja. I narednih dana ćemo imati ovakve isporuke za Sjenicu i Tutin i verujem da će sve ovo zajedno i ova solidarnost koja je pokazana i briga Vlade Srbije, pomoć koja stiže iz svih gradova zemlje, evo upravo ovaj natrijum hipohlorid je stigao iz komunalnih preduzeća Sremske Mitrovice i Novog Sada. Prema tome, ako išta je dobro u ovom zlu koje nas je zadesilo, ta solidarnost koja se ovih dana pokazuje, jer u ovoj borbi moramo da budemo zaista svi zajedno, ma koliko to da liči na prazor, ali u ovim trenucima to je najvažnije i siguran sam da u narednim danima možemo da očekujemo neke povoljnije vesti nego što su prethodnih dana stizale iz Novog Pazara. Na početku epidemije u Srbiji i proglašenju vanredne situacije, Ministarstvo poljoprivrede i ministar Nedimović u veoma kratkom roku uspeli su da organizuju proizvodnju dezinfekcionog sredstva na bazi hlora i zahvaljujući tome u velikoj meri je epidemija suzbijana, ali se i urgentno delovalo u određenim kriznim situacijama i područjima poput Niša i Ćuprije. Nažalost, Novi Pazar, Sjenica i Tutin su ovih dana ušli u tu, uslovno rečeno, kritičnu fazu i na bazi komunikacije i koordinacije potpredsednika vlade ministra Rasima Ljajića i ministra Nedimovića, Ministarstvo poljoprivrede uputilo je ovu vrednu donaciju. Ovo je samo prvi deo donacije koji je namijenjen gradu Novom Pazaru, prvenstveno zdravstvenim ustanovama, ali i komunalnim službama, u količini od 18 tona za različite namene, od javnih površina preko dezinfekcije unutrašnjih površina, kao i opreme i ruku. Već koliko sutra nastavit će se ova donatorska aktivnost Ministarstva poljoprivrede sa opštinama Tutin i Sjenica. Ja na samom kraju želim da u svoje lično ime i u ime svojih kolega iz Ministarstva poljoprivrede i ministra Nedimovića poželim da se stanje što pre stabilizuje, da oboleli što pre ozdrave, a da svima onima koji su izgubili borbu sa virusom, odnosno njihovim porodicama, izrazim najdublje žaljenje, saučešće i predam rahmet. Hvala. Ugovori o dodeli sredstava prikupljenih po osnovu odlaganja krivičnog gonjenja oportuniteta za 130 projekata od javnog interesa uručeni su korisnicima ovogodišnjih sredstava.
Ministarstvo pravde ove godine sprovelo peti javni konkurs za dodelu sredstava prikupljenih na osnovu oportuniteta, na kome je za projekte iz oblasti zdravlja, kulture, prosvete i socijalne zaštite raspodeljeno ukupno 500 miliona dinara. Na svim dosadašnjim konkursima je projektima od javnog značaja dodeljeno više od 2 milijarde dinara. Ove godine najviše sredstava je izdvojeno za oblast zdravstva, 236 miliona 891 hiljadu 692 dinara, što je skoro polovina ukupnih sredstava, dok je projektima iz oblasti prosvete dodeljeno 162 miliona 775 hiljada 139 dinara, projektima iz oblasti socijalne zaštite 41 milion 395 hiljada 651 dinar, iz oblasti kulture 31 milion 431 hiljadu 776 dinara, dok je za projekte iz ostalih oblasti opredeljeno 27 miliona 505 hiljada 742 dinara. Dom zdravlja dr. Nikola Džamić iz Vrnjačke Banje dobio je 4,5 miliona dinara za nabavku najsavremenijeg ultrazvučnog aparata. Dom zdravlja dr. Nikola Džamić je konkurisao za Ministarstvo pravde oportunitetu i dobili smo 4,5 miliona za kupovinu ultrazvučnog aparata, što je vrlo neophodno u dalje nekoj dijagnostici, obzirom da je Vrnjačka Banja turističko mesto, tako da bit ćemo svakako pojačani sa ovakvim jednim aparatom i za službi svih građana, naravno naših sugrađana, ali takođe i velikog broja gosti, ukoliko u Vrnjačkoj Banji zaista svakodnevno tokom čitave godine je sezona. Tako da zadovoljstvo mi koristi priliku i da se zahvalim. Mi smo i prošli put kurisali, dobili remobile, koje nam je takođe vrlo neophodno vozilo bilo, upravo sve u službi naših pacijenata, sugrađana, gostiju. Evo, to je sada reči sa najsavremenijim ultrazvučnim aparatom, sa dve sonde, tako da naši sugrađani, ja sam i na našoj lokalnoj televiziji rekla, više neće morati da odlaze put Kraljeva, našoj referentnoj ustanovi, tako da će se kompletna dijagnostika upravo obavljati u Domu zdravlja kod nas u Vrnjačkoj Banji. Pa zaista je veliki projekat i meni kao direktorki mnogo znači, ne budem subjektivna obzirom sam ja ginekolog, dijagnostika, znači zaista svakodnevno ulaganje u aparate i sve, naravno kažemo da u službi svih naših sugrađana, jer svedoci smo da smo u eri maligniteta, znači i redovnih kontrola i preventivnih, tako da će ovaj ultrazvučni aparat zaista u Vrnjačkoj Banji naći svoje mesto na dobrobit svih nas. Direktorka osnovne škole Sava Jovanović Sirogojno iz Zemuna Snežana Kostić rekla je da je ta školska ustanova dobila nešto više od milion dinara za podizanje kvaliteta nastave za učenike sa smetnjama u razvoju i da će tim sredstvima biti nabavljeni projektor, interaktivna tabla i laptop. Škola je ove godine konkurisala sa projektom Izazovi perspektiva učenika sa smetnjama u razvoju i digitalizacije. Tako da smo ove godine dobili 1.153.000 dinara. Sredstva će biti iskorišćena za podizanje kvaliteta nastave za učenike sa smetnjama u razvoju, korišćenjem savremenih sredstava kao što su interaktivne table, laptopovi i projektori. Ova sredstva će u velikoj meri doprineti poboljšanju kvaliteta i uslova i na neki način korišćenjem savremenih sredstava pomoći će da se konkretizuju apstraktna znanja koja su negde neophodna da bi naši učenici što kvalitetnije i bolje usvajali. Posebno će biti značajno što se tiče i sad uopšte situacije zbog nastave na daljinu gde se to pokazalo kao neminovno. Vršilac dužnosti direktora Centra za socijalni rad iz Kučeva Nevena Jovanović-Trajilović naglasila je da će 3,3 miliona dinara ta ustanova iskoristiti za nabavku mašina za pranje i sušenje veša, kolica za transport i medicinskih kolica, što će poboljšati uslugu za 150 korisnika. Dobili smo sredstvo u iznosu 3 miliona 366 hiljada za projekat podizanje kvaliteta usluge vešeraja, kuhinje i medicinske službe u ustanovi. Konkretno iskoristit ćemo ih za nabavku mašine za pranje veša, mašine za sušenje veša, kolica za transport hrane kao i medicinska kolica sa pregradama za podelu terapije. Svakako znači će mnogo, obzirom da mi u našoj ustanovi imamo oko 150 korisnika, dotrajala nam je oprema, tako da prosto je stiglo u pravom trenutku, neophodno je bilo, verujte. Marko Aleksandrović iz sportskog udruženja košarke u kolicima NAIS zahvalio se Ministarstvu pravde na dodeljenim sredstvima i naveo da će ona biti iskorišćena za kupovinu najsavremenijih kolica za reprezentativce koji imaju najveći oblik invaliditeta.
Pre svega želim da kažem da je košarka u kolicima paralimpijski sport i najatraktivniji sport u programu paralimpijskih igara. Sportsko udruženje, udruženje košarke u kolicima, NAIS je jedini aktivni klub južniji od Save i Dunava za ovaj timski sport za fizički invaliditet. Postojimo već nepune 3 godine, ali već za sebe imamo referencu da dajemo 5 reprezentativaca i da igramo aktivno prvu ligu Srbije. Međutim, ovo je i najskuplji sport, jer sportska kolica koštaju nekoliko hiljada evra. Upravo donacija, odnosno sredstva koja se usmeravaju iz odlaganja krivičnog gonjenja koje daje Ministarstvo pravde Republike Srbije uz rešenje Vlade Republike Srbije, znači će nam za nabavku jednih kolica za naše reprezentativce koji imaju najveći oblik invaliditeta. Sredstva koja su namenjena nama su 500.000 dinara i ta sredstva su za u ovom trenutku najbolje moguće kolica za naše reprezentativce. Samim tim, dva naša igrača, koji samo da opišem, ne osećaju ništa ispod pazuha na dole, moći će da koriste ova kolica, da budu konkurentni na terenu i da budu konkurentni za reprezentaciju Srbije. I još jednom želim da se zahvalim Ministarstvu pravde Republike Srbije i Vladi Republike Srbije što je odvojila sredstva za ovaj lep, ali jako skup sport. Vreme sutra u Batočini i okolini sunčano i toplo. Vetar će biti slab i umeren, brzine 8 km na čas. Minimalna prognozirana temperatura biće 15, dok će maksimalna dnevna dostići 29 podeljak na Celzijusovoj skali. U Kragujevcu još 46 novozaraženih koronavirusom. Vlada Srbije donirala dezinfekciona sredstva Novom Pazaru. Dodeljeni ugovori za 130 projekata od javnog interesa. Sutra sunčano i toplo.